Assalamu alaikum cijenjeni gledatelji. Hatidža radi Allahu anha je predivan uzor za sve žene rođene nakon nje. Bila je voljena od strane poslanika sallallahu alaihi wasallam. Također bila je voljena od strane Allaha djeleshanhu. Hatidža je bila poslovna žena. Vodila je brigu oko finansijskih stvari dok je poslanik sallallahu alaihi wasallam bio zauzet prenošenjem i širenjem poruke Islama. Bila je majka. Jedina žena koja je u to vrijeme bila udata za poslanika sallallahu alejhi i koja mu je rodila djecu. Rodila je i odgojila drugu posebnu ženu, poslanikovu kći Fatimu radijallahu anha. Hatidža je bila poslovna žena, majka i divan dio naših historije. Ostanite sa nama. U plemenu Kureš, Hatidža je bila jako poznata po svojoj zrelosti, čestitosti, pobožnosti i darežljivosti. Čak i u vrijeme Džahilijeta bila je poznata kao ona koja je neiskvarena. Kao i Asija, sudeći po karakteru, Hatidža je bila jedna posebna žena. Međutim, njihovi životi su bili potpuna suprotnost. Asin muž je bio jedan od najgorih ljudi koji su zapomčeli u historiji. Tako da je njena pozicija zahtijevala neizmjernu snagu i strpljenje. Na drugoj strani Hatidžin muž je bio naš voljeni poslanik, Muhammed sallallahu alaihi najsavršeniji od svih Allahovi stvorenja. Bdijući uz poslanika sallallahu alaihi veselem, Hatidžina pozicija je bila pozicija zahvalnosti i podrške. Poslanikov sallallahu alejhi ve sellem govor u kome opisuje Hatidžu je najbolji pokazatelj njene uloge kao supruge. Tako mi Allaha. Vjerovala je u mene kada su ljudi govorili da sam lažljivac. Brinula se za mene kada su mi drugi okretali leđa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ju je često hvalio. Isto tako često je molio Allah dželešanhu da joj oprosti nikada nije dozvolio da iko kaže makar i jednu ružnu riječ za nju. Kao osoba, Hatidža je bila jako inteligentna i povjerljiva. A najvažnije od svega, bila je prva osoba koja je primila islam. Od samog početka ona je bez imalo sumnje vjerovala u riječi svoga muža. Znala je da je on čestit i povjerljiv. Stoga je njena vjera u njegove riječi bila jaka. Takođe, na samom početku poslanikovog pozivanja u islam, ona ga je tješila i podržavala. Ovo je način na koji je ova brižna žena osvojila srce svoga muža i zaradila Dženet. Naredna priča jako dobro pokazuje Hatidžinu brižljivu prirodu. Kada se poslanik sala laho ali veselem vratio kući nakon što se prvi put sastao sa Džibrilom, ušao je i rekao joj: Pokrime. Ona ga je pokrila i ostala uz njega držeći ga blizu sebe. Sve dok se nije počeo oporavljati od prvobitnog šaka. Nakon toga on je upita. O Hatidža, šta je to sa mnom? Ja se zaista bojim za sebe. Ona mu je na to ohrabrajući ga odgovorila. Nadaj se samo dobru, jer Allah Đelešanuhu te nikada neće napustiti. Ti održavaš bliske odnose sa svojom rodbinom. Iskren si u svom govoru, iskren u svom poslovanju i pomažeš ljudima da postignu svoja prava. Hatidža je bila jedna od najplemenitijih žena svoga vremena. Ljudi iz njenog naroda su uvijek na nju gledali očima punim poštovanja. U sve to bila je jako bogat i moćan trgovac. Na samom početku svog pozivanja u islam, poslanik salallahu alihi veselem najlazio je na veliku odbojnost i neodobravanje svoga naroda. Oni su ga nazivali različitim pogrednim imenima. Lažljivcem, luđakom, zlim čarobnjakom. Veliki dio zajednice ga je izbjegavao, pa čak ga je i proganjao. Ono što se moglo kao posljedica ovoga očekivati jeste da Hatidžin status počne opadati, ukoliko bi se odlučila da ostane sa ovim prognanikom. Međutim, to je bilo ono što je ona sa oduševljenjem izabrala. Nije je bilo briga šta su ljudi govorili. Mogli su reći šta god su htjeli, međutim, Ona je nastavila braniti istinu tako što je kako moralno, tako i financijski podržavala svog voljenog muža koji je širio istinu. Znala je da je održavanje islama živim bilo vrijedno svakog trunda i svake žrtve koje je ona od sebe mogla dati. Esselamu alaikum.